Dobro večer, poštovani gledaoci. Novi državni ministri održali su prvu sjednicu, nakon čega je najavljena smjena direktora OSE. Potvrđena je kandidatura Igora Stojanovića za potpredsjednika federacije. I sada smo korak bliže formiranju federalne vlasti ili blokadi. To je još neizvjesno. Sve su prilike da će zakon o nepokretnoj imovini RS-a ponovo završiti na Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. U Skupštini Srbije incident i tuča. Detaljnije u nastavku. Ostanite sa nama. Održana je prva sjednica novog saziva Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Odmah je izvršena kadrovska raspodjela, odnosno imenovani su predsjedavajući i članovi Odbora za unutrašnju politiku, Odbora za ekonomiju kao i stalnih tijela u okviru Vijeća ministara koja su nužna za normalan i funkcionalan rad. Nakon sjednice medijima se obratio ministar vanjskih poslova Elmedin Konaković, koji je kazao da će na narednoj sjednici Vijeća ministara smijeniti direktora OSE i izabrati novo rukovodstvo. Otkrio je da će naredne sedmice posjetiti Brisel i da će to biti njegova prva službena posjeta kao ministra vanjskih poslova. Kada je u pitanju vlast na federalnom nivou, Konaković je kazao da će biti ubrzo formirana. Usvojili smo neke odluke koje su bitne za dalji rad Vijeća ministara, formirali ta dva odbora koja se sastaju u pripremama sjednica, zauzimaju stavove po određenim pitanjima i zapravo na taj način olakšavaju nam u tehničkom izvršnom smislu donošenje odluka na samoj sjednici Vijeća ministara. Sačekalo nas je mnogo posla, preko 600 čini mi se materijala imamo u proceduri koji su negdje u nekim ladicama. Primjećuje se da je to bilo onako politička tenzija, razlog zbog svih tih blokada, imamo jako puno posla. Mi ne vjerujemo u ljude koje je SDA projektovala da i Demokratska fronta da ovdje koče, da blokiraju, da stvari stoje. Kad je reč o OSI, to nikakva više nije tajna. Tu je zapravo pitanje procedure potpuno jasno, jednostavno. Najbrže će se desiti zato što tako zakon nalaže. Očekujem da ćemo na narednoj sjednici razriješiti direktora Osmana Mehmedagića, imenovati novog direktora i njegovog zamjenika. Evo da vam otkrijem jednu tajnu. Oni kažu priča i oni sa svima, mi to njih malo zapričavamo dok radimo svoj posao. Znači, bit će formirana federalna vlada. Ako budu blokirali i ako budu željeli zaustaviti život u federaciji u Bosni i Hercegovini, mi imamo model u kojima ćemo obesmisliti tu blokadu. Dakle, ne, i opet ponavljam to tvrdnje, dakle, imate činjenicu da tamo sjede ozbiljni odgovorni ministri koji neće pristati da budu dio plana Novalića i njemu sličnih ljudi u kojima neće biti života ako oni nisu premijeri. Ne smije se desblokada. Visoki predstavnik mora reagovati. Sam nas je doveo u tu situaciju. Ubjeđen sam da će tako biti, a ono vrijeme koliko bude trajala blokada pokazat ćemo besmisao te blokade. Tužan sam zbog činjenice da formalno stranka demokratske akcije BH entitet koji se zove Republika Srpska smatra inostranstvo. Dakle, o tome sam govorio više puta kakav je to nemar i koliko je ta sarajevocentrična mahalska politika koštala Bosnu i Hercegovinu. Kao predsjednik Naroda i pravde sastao sam se sa svojim, evo, sa kolegom iz SNSD-a, predsjednikom SNSD-a Miloradom Dodikom i otkočio nekoliko stvari usmeno o kojima SDA, evo, zamajava da ne mogu biti otkočene godinama. Dakle, dogovorili smo se da formiramo jedan ekspertni pravni tim koji će se baviti pitanjem Buk Bijele. Na moju konstataciju da imamo sugestije od ljudi koji kažu da tamo možda postoji prostor, ne daj Bože, neke masovne grobnice. Reakcija Dodika je bila ljudska, rekao je prvo ćemo to provjeriti, nek se komisija odmah uključi, neka odmah provjeri da li tu ima neke smetnje, pa ćemo onda pravne timove zaduži da nađu rješenje tog problema. Apelujem na zdrav razum onih kojih tamo ima, znam da tamo ima vrijednih ljudi, da svom predsjedniku, ovom rukovodstvu, da malkice barem koriguju to što rade ovih dana, pokazuju elementarno neznanje, pokazuju sve što je štetno za Bosnu i Hercegovinu i da svoj odnos prema BH entitetu Republika Srpska iz temelja mijenjaju, jer je to Bosna i Hercegovina i to je moja domovina. Na današnjoj sjednici Centralna izborna komisija potvrdila je kandidaturu Igora Stojanovića za predsjednika, odnosno potpredsjednika Federacije iz reda srpskog naroda.
Ovim su potvrđena sva tri kandidata za federalno rukovodstvo. Međutim, i dalje ostaje veliko pitanje da li će i kako biti formirana vlast u federaciji, s obzirom na to da SDA, koja je predložila kandidata iz reda bošnjačkog naroda, nema potrebnu većinu u federalnom parlamentu da tog kandidata i izglasa. Zanimljivo je da se pred članovima CIK-a našla i kandidatura Zlatana Begića iz DF-a za potpredsjednika federacije iz reda ostalih, s obzirom da u Ustavu Federacije Bosne i Hercegovine ta funkcija uopšte ne postoji. Centralna izborna komisija jednoglasnom odlukom potvrdila je kandidaturu Igora Stojanovića za predsjednika, odnosno potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, nakon što je kandidata SDP-a predložila grupa od 13 delegata iz kluba delegata Srpskog naroda, Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine. S druge strane, odbijena je kandidatura Zlatana Begića, jer kako se navodi nije u skladu sa izbornim zakonom i ustavom naše zemlje. Podsjetimo, Begića je kandidovala grupa delegata Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine iz reda ostalih. Uslijedila je žučna rasprava o kandidaturi Begića, a članica CIK-a Irena Hadžiabdić istakla je kako je iznenađena prijedlogom službe te misli da se prijava mora vratiti. Ja moram priznati da sam zaista iznenađena prijedlogom službe i ovom odlukom, zato što ona uopće nije na tragu diskusije koju smo vodili na kolegiju, pa sam zato iznenađena jer sam imala dojam da je postignuta saglasnost da se ova prijava mora vratiti iz nekoliko razloga. Ovdje se pomeni ovom odlukom postupa preuranjeno i moramo biti vrlo oprezni kada se radi o uskraćivanju prava na kandidiranje. To je jedno od osnovnih načela izbornog zakona, jer u prvom članu izbornog zakona u kojim su utvrđeni principi koji važe za izbore na svim nivoima vlasti, znate da se o jedan od osnovnih principa koji se proteže kroz poglavlje 4 koji se odnosi na kandidaturu je da se uvijek podaci iz prijave koji sadrže nedostatak ili su nepravilni moraju vratiti na uređenje radi otklanjanja nepravilnosti. Ovom sjednicom potvrđena su imena tri kandidata za novi saziv rukovodstva Federacije Bosne i Hercegovine, nakon što je Centralna izborna komisija prethodno potvrdila kandidaturu Refika Lende i Lidije Bradare. Ono što sada slijedi jeste prijedlog objedinjene liste koju predsjedavajuća predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine šalje CIK-u na ovjeru. Nakon ovjere moguće je glasanje u predstavničkom domu, a zatim u Domu naroda. U nastavku sjednice Centralna izborna komisija također je donijela odluku o kažnjavanju Ćamila Durakovića sa 3000 konvertibilnih maraka zbog zloupotrebe prava učešća u biračkim odborima tokom općih izbora 2022. godine. Kazne su dobili i pojedini politički subjekti, među kojima su Draško Stanivuković, odnosno PDP, zbog prekršaja pravila izborne šutnje. Kazna iznosi 4000 konvertibilnih maraka. Zajednička komisija Narodne skupštine i Vijeća naroda RS-a za usaglašavanje zakona, propisa i akata na današnjoj prvoj sjednici nije postigla saglasnost oko zakona o nepokretnoj imovini RS-a. Zbog toga je zahtjev o povredi vitalnog nacionalnog interesa Bošnjaka upućen Ustavnom sudu RS-a. Predsjedavajuća Vijeća naroda Srebrenka Golić ranije je kazala da ovim zakonom nije povrijeđen vitalni nacionalni interes ni jednog naroda, što je ponovila i danas, kazavši da 1/3 delegata u klubu Bošnjaka smatra da nema povrede. Predsjedavajući kluba Bošnjaka u Vijeću naroda Dževad Mahmutović kazao je da klub Bošnjaka ostaje pri zahtjevu za pokretanje vitalnog nacionalnog interesa, kako se već izjasnio 4. januara ove godine. Očekuje se da će Ustavni sud RS-a odbiti zahtjev Bošnjaka, nakon čega će sporni zakon stupiti na snagu. Očigledno je da će o njemu u konačnici ponovo morati odlučivati Ustavni sud Bosne i Hercegovine, koji ga je već jednom osporio i proglasio neustavnim, ističući da je pitanje državne imovine isključivo u nadležnosti države Bosne i Hercegovine. U Skupštini Srbije održana je posebna sjednica posvećena Kosovu, na kojoj se obratio predsjednik Aleksandar Vučić,
koji je podnio izvještaj o pregovaračkom procesu sa Prištinom i u 10 tačaka predstavio politiku Srbije prema Kosovu, a jedna od tačaka je insistiranje na formiranju zajednice srpskih opština. Govoreći o francusko-njemačkom planu, Vučić je kazao da je 90% onoga što se pojavilo u javnosti tačno, a kada je u pitanju dio u kojem se navodi da Srbija neće se protiviti članstvu Kosova u bilo kojoj međunarodnoj organizaciji, Vučić je izjavio: protivili se ili ne članstvu Kosova u Vijeću Evrope, NATO-u ili Evropskoj uniji, imaće većinu i to je njihova odluka. Ovde je opasnost, da budem sasvim otvoren, nema druge opasnosti, ima tu drugih stvari u kojima smo bili spremni da razgovaramo. Smo saglasni sa produbljivanjem buduće saradnje u oblasti ekonomije, nauke i tehnologije, saobraćaja, odnosa u vezi sa sudstvom i sprovođenjem zakona, poštanskim uslugama, telekomunikacijama, zdravstvu, kulturi, veri, sportu, zaštiti životne sredine, raseljenim licima, zaključivanjem konkretnih sporazuma. Imamo i sporazume koji govore o diplomama, pasošima, registarskim tablicama, nacionalnim simbolima i tako dalje. O svemu tome već razgovaramo još od 2007. godine pa 2011. posebno i sve ovo vreme. Ono što je problem, naravno to je član 4 stav 2 koji sam vam već pročitao. Ono što je dogovoreno to je da se upfront, da se unapred ide sa onim što je obaveze iz Briselskog sporazuma, to je zajednica srpskih opština. Kao što vidite, Albanci to ne žele da provedu u delu. Zajednica srpskih opština ne može biti model neke nevladine organizacije. Zajednica srpskih opština mora da bude ono što je potpisano u Briselu, a potpisan je prvi ili osnovni sporazum koji u prvih 6 od 15 tačaka ukupno govori o formiranju, konstituisanju i funkcionisanju zajednice srpskih opština, zatim imamo implementacioni sporazum, zatim imamo principe na kojima se formira zajednica srpskih opština, 22 principa sa značajnim nadležnostima, za nas veoma značajnim nadležnostima, za naš narod veoma značajnim nadležnostima i ne zaboravite, veoma značajnim za naš narod na jugu Kosova i Metohije, dakle južno od Ibra, gde danas po našim poslednjim procenama živi negde oko 52% srpskog stanovništva, nažalost ne više, bilo je nekada i 70% stanovništva, 52% živi južno od Ibra, 48% živi severno od Ibra. Dakle, to je za tih 52% stanovništva od posebnog značaja. I imamo sporazum o upravljačkom timu. 4 sporazuma koje su prihvaćene i potpisane. Jedan potpisom Hašima Tačija, drugi potpisima Ise Mustafe i evropskih pregovarača. Dakle, 2013. i 2015. godine. I nema tu šta više da se razgovara. To su prihvaćeni sporazumi. Ono što mene brine, to je da će oni pokušati da ponovo pregovaraju i razgovaraju, ne bili smanjivali nadležnosti zajednice srpskih opština, nisu spremni da to što su prihvatili i potpisali provode u delo. I to će biti uzrok i razlog novih problema. Ali to je za nas od velikog značaja, jer posle toga je drugačija situacija i sa policijom na severu, jer Srbi se neće pre toga vraćati u bilo kakve institucije, niti bilo šta drugo. Dakle, tada postaje mnogo drugačija situacija na terenu, mnogo lakša za kontrolu, mnogo više bezbednosti za naš narod. Dok je Vučić držao govor o Kosovu u Beogradu, iz Prištine je stigao odgovor od Kurtija. Kosovski premijer Albin Kurti postavio je 6 uslova Srbiji i predsjedniku Vučiću za formiranje zajednice srpskih opština. Između ostalog, Kurtijev uslov je da zajednica bude formirana nakon međusobnog priznanja, a od Vučića traži da povuče pisma upućena najvišim zvaničnicima 5 država Evropske unije koje ne priznaju nezavisnost Kosova, a od kojih je Vučić tražio da ne prihvate zahtjev Prištine za članstvo u Evropskoj uniji. Para vendosjes asocijacionit
Zajednica srpskih opština mora biti u skladu sa Ustavom i važećim zakonima. Zajednica ne može biti iste nacionalnosti, mora da promijeni naziv, ne može da ima odbor i da služi samo horizontalnoj saradnji opština po zakonu o lokalnoj samoupravi. Prava nacionalnih manjina i odgovarajući mehanizmi zaštite treba da budu zasnovani na principu reciprociteta između dvije države. Prije osnivanja zajednice, ilegalne strukture na sjeveru da budu ugašene i svo nelegalno oružje predato. Zajednica je dio konačnog sporazuma i sprovodi se nakon međusobnog priznavanja. Predsjednik Srbije da povuče pisma upućena najvišim dužnosnicima pet država članica Evropske unije koje nisu priznale nezavisnost Kosova, a u kojima traži od tih država da ne prihvate zahtjev Prištine za članstvo u Evropskoj uniji. Vučićev govor u parlamentu Srbije i Kurtijev odgovor u parlamentu Kosova pali su u sjenu incidenta koji se dogodio u Skupštini Srbije. Nakon konstantnog verbalnog sukoba, dobacivanja, upadica i galame, zastupnici opozicije krenuli su prema Vučiću prilikom čega je došlo do koškanja, nagurivanja i fizičkog obračuna predstavnika vlasti i opozicije. Cirkus u državnoj instituciji. Opozicija Vučića naziva izdajnikom, a on poručuje da takve divljake još nije vidio. Ja ovakve divljake nisam vidio, ovo je nevjerovatno. Sram vas bilo šta radite. I to ste planirali sve vreme. Sada ponosni na sebe. Je li to bilo najbolje što ste mogli da uradite? Vi iz Narodne stranke, vi iz Dveri, vi iz DSS-a, vi zavetnici, je li ovo najbolje što ste mogli da uradite danas? Jeste zbog ovoga došli danas? Je li vam to sva briga za Kosovo i Metohiju? Je li tako volite narod? Je li vam to briga za Srbiju? Vas nije sramota sve zajedno? I vas iz Demokratske stranke, i vas iz Narodne stranke, i vas iz Dveri, i tebe zavetniče, i tebe iz DSS-a. Jel ovako čuvate nešto? Jel ovako? Rasturanjem Skupštine, jel to? Jel vas nije sramota? Jel se sad vi zavetnici divite ovima što su upadali u Skupštinu? Jel sad to lepo? Jel tako čuvate nešto? Jurišate na narodne poslanike, na predsjednika Srbije. Bliži se godišnjica početka ruske invazije na Ukrajinu, a svijet strahuje od nove ruske ofanzive. Ursula von der Leyen posjetila je Ukrajinu, a sutra je planirano da se von der Leyen i Charles Michel sastanu sa predsjednikom Zelenskim. Ruska raketa uništila je stambenu zgradu u Hersonu. Najmanje dvije osobe su poginule, dok ih je sedam ranjeno. Glavni štab oružanih snaga Ukrajine saopćuje da su ukrajinske snage uništile najmanje pet ruskih čamaca s izvidničkim i diverzantskim timovima. Rusko ministarstvo odbrane saopćilo da su ruske snage porazile ukrajinske trupe kod naselja Vasilivka. Oleksij Reznikov rekao je da je Moskva prikupila hiljade vojnika i da bi mogla pokušati veliku ofanzivu na obilježavanju godišnjice početka invazije, a napadom bi se također obilježio i dan branilaca otadžbine Rusije 23. februara. Josef Borrell najavio da će Evropska unija u sklopu vojne pomoći obučiti dodatnih 15.000 ukrajinskih vojnika. Ursula von der Leyen stigla je u Kijev na sastanke kojima je svrha istaknuti podršku Ukrajini dok se bliži prva godišnjica ruske invazije. U petak će se von der Leyen i Charles Michel sastati sa Volodimirom Zelenskim na samitu Evropska unija Ukrajina. Ovdje smo zajedno kako bismo pokazali da Evropska unija stoji uz Ukrajinu čvrsto kao i uvijek i kako bismo dodatno produbili našu podršku i saradnju. Sergej Lavrov optužio Zapad da podržava Ukrajinu kako bi konačno riješio rusko pitanje, te osudio posjetu Ursule von der Leyen Kijevu. Također je napomenuo da Moskva planira zasjeniti proukrajinska događanja koje priprema Zapad kako bi se obilježila godišnjica početka slanja ruskih snaga u Ukrajinu 24. februara. Prema njegovim riječima, Rusija je spremna za pregovore i također želi da se sukob s Ukrajinom okonča.
Izjava da Moskva odbija dijalog je laž. Gospođa von der Leyen je rekla da ishod rata mora biti poraz Rusije i to takav poraz da se ruska ekonomija neće moći oporaviti za nekoliko decenija. Izrežirana zapadna dešavanja i skupovi u Njujorku nisu jedina dešavanja koja će privući pažnju svijeta. Predsjednik Ruske dume Vjačeslav Volodin povodom 80. godišnjice bitke za Staljingrad poručio da lekcije uništenja nacističke Njemačke kod Staljingrada nisu svi usvojili, te da će njemački tenkovi dočekati istu sudbinu kao i prije 80 godina. Leopardi će biti sravnjeni isto kao i fašistički tigrovi, poručio je Volodin. U nastavku pogledajte pregled i ostalih aktualnosti iz naše zemlje, regije i svijeta. Christian Schmidt održao sastanak sa delegacijom Odbora za odbranu Njemačkog Bundestaga. Razgovarano o aktuelnom političkom i sigurnosnom okruženju u Bosni i Hercegovini i regiji Zapadnog Balkana, te o ključnoj ulozi Eufora za stabilnost Bosne i Hercegovine. Michael Murphy i Dragan Čović u Mostaru razgovarali o formiranju vlasti u Bosni i Hercegovini na svim nivoima, te o potrebi veće saradnje i kompromisa ne samo u Mostaru, nego i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Institut za geopolitiku, ekonomiju i sigurnost reagovao na izjavu Milorada Dodika da su Srbija i RS kao istočna i zapadna Njemačka, kazavši da RS nije država nego administrativna jedinica, te da slijediti primjer Njemačke znači graditi jaku Bosnu i Hercegovinu. Elmedin Konaković i Staša Košarac održali sastanak na kojem su naglasili da će u fokusu zajedničkih aktivnosti biti upoznavanje zvaničnih vlasti u Hrvatskoj i Sloveniji o jedinstvenom stavu Bosne i Hercegovine u vezi sa Trgovskom gorom. SDA reagovala na sastanak Elmedina Konakovića i Milorada Dodika u Banjoj Luci, kazavši da je uključivanje entiteta u vođenje vanjske politike suprotno Ustavu i zakonu. Predsjednik kantonalnog odbora SDA Tuzla Fahrudin Skopljak kazao da je dobio neformalan poziv na koaliranje sa SDP-om. Nemamo ništa protiv, ali ta priča mora biti otvorena na svim nivoima. Eventualni ulazak SDP-a u vladu Tuzlanskog kantona ne znači izostavljanje DF-a i stranke za Bosnu i Hercegovinu, poručio Skopljak. Edvin Imamović i Emir Subašić, koji se nakon analize Sky aplikacije sumnjiče za organizovani kriminal, pušteni iz pritvora u Vojkovićima uz određene mjere zabrane. Uposlenica kazneno-popravnog zavoda Zenica prema pisanju medija ukrala pola miliona konvertibilnih maraka iz sindikalne kase, pravdajući se porodičnim problemima. Policija izuzela dokumentaciju te pokrenula istragu. Završen inspekcijski nadzor Federalnog vodnog inspektorata u privrednom društvu ArcelorMittal zbog zagađenja rijeke Bosne u Zenici. Izvještaj upućen nadležnom tužilaštvu na dalje postupanje. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na prijedlog Aljoše Čampare produžila mandat VD direktora FUP-a Ensadu Kormanu na 3 mjeseca. U Doboju uhapšen muškarac inicijala OB zbog sumnje na krijumčarenje 16 stranih državljana. Andrej Plenković najavio dolazak na zasjedanje HNS-a 4. februara u Mostaru. Švedska saopćila da će raditi na pooštravanju zakona o članstvu u terorističkim organizacijama s ciljem prevazilaženja turskih prigovora za članstvo ove zemlje u NATO-u. Evropski parlament podržao ukidanje imuniteta za 2 zastupnika nakon zahtjeva belgijskog tužilaštva za njihovo ispitivanje u vezi sa korupcijom. Evropska centralna banka ponovo podigla kamatne stope za 0,5%. Glasnogovornica Ministarstva vanjskih poslova Kine kazala da čin spaljivanja Kur'ana u Švedskoj i drugim zemljama pokazuje licemjerje nekih zapadnih političara u pogledu slobode vjerovanja. Toliko od informativne redakcije Fejsa za ovaj 2. februar. Ostanite uz naš program. Hvala vam na pažnji i doviđenju.